Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. 8 ljudi sišlo je u kanalizaciju da razgledaju, pa poginuli zbog poplave. Turistički vodič i svih 7 ljudi koji su sa njim bili u obilasku moskovskog podzemlja pronađeni su mrtvi nakon što su tokom poplava bili zarobljeni u kanalizacionom sistemu, javili su danas moskovski mediji. Nedeljne poplave izazvane jakom kišom bile su toliko brze da ljudi nisu mogli da pobegnu, preneo je BBC. Operacija potraga je završena i u toku je identifikacija žrtava koje su ronioci pronašli u blizini centralnog gradskog parka. Pokrenuta je krivična istraga zbog opasnog ilegalnog izleta i nepoštovanja bezbednosnih standarda. Istražitelji su rekli da su identifikovali 3 osobe koje su učestvovale u organizaciji obilaska, da je najmanje jedna uhapšena i optužena, a smatra se da je još jedna napustila zemlju i otišla u Ujedinjene Arapske Emirate.